Iza kad će neko čilim iza mene. Vaš čilim je već izetkan. Dođite po svoj čilim. Jer sada imate i 20% razloga više. Neponovljiva akcija u salonu tepiha Mamić u Živinicama. Popust do 20% od ponudi je i nova kolekcija svilenih tepiha po ekstra povoljnim cijenama. Posjetite salone tepiha i laminata Mamić Živinice. Najveći izbor i najpovoljnije cijene. Tepisi i tepih staze, najnoviji modeli proizvođača Kašmir. Laminati evropskih proizvođača sa kompletnom pratećom opremom. Tepisoni, linoleumi, krnišle drvene, jelove i hrastove i nešto sasvim novo, metalni krnišle. U salonu tepiha Mamić Živinice možete veoma povoljno nabaviti i prostirke za seće i kupatila, mušeme i niz drugih kućnih potrepština. Salon tepiha i laminata Mamić u Živinicama nalazi se pored autoputa, preko puta robne kuće Omega i u Banovićima. Preko puta autobuske stanice i pijace u centru Banovića. Kupljenu robu u većim iznosima salon Mamić dovozi na vašu adresu, gratis. A kupce koji u salonima Mamić kupe laminat pri kupovini tepiha očekuje poseban popust do 10%. Iza kad će neko čilim iza mene. Iza kad će neko čilim iza mene. Vaš čilim je već izetkan. Dođite po svoj čilim. Jer sada imate i 20% razloga više. Neponovljiva akcija u salonu tepiha Mamić u Živinicama. Popust do 20% od ponudi je i nova kolekcija svilenih tepiha po ekstra povoljnim cijenama. Posjetite salone tepiha i laminata Mamić Živinice. Najveći izbor i najpovoljnije cijene. Tepisi i tepih staze, najnoviji modeli proizvođača Kašmir. Laminati evropskih proizvođača sa kompletnom pratećom opremom. Tepisoni, linoleumi, krnišle drvene, jelove i hrastove i nešto sasvim novo, metalni krnišle. U salonu tepiha Mamić Živinice možete veoma povoljno nabaviti i prostirke za seće i kupatila, mušeme i niz drugih kućnih potrepština. Salon tepiha i laminata Mamić u Živinicama nalazi se pored autoputa, preko puta robne kuće Omega i u Banovićima. Preko puta autobuske stanice i pijace u centru Banovića. Kupljenu robu u većim iznosima salon Mamić dovozi na vašu adresu, gratis. A kupce koji u salonima Mamić kupe laminat pri kupovini tepiha očekuje poseban popust do 10%. Iza kad će neko čilim iza mene.